Na Beogradskom sajmu je 26. januara otvoren Agro Belgrad 2023. četvrti sajam voćarstva, povrtarstva i vinogradarstva. Ovaj vodeći regionalni sajamsko-konferencijski događaj već je prepoznat kao mesto poslovnih prilika, sticanja znanja i povezivanja za predstavnike industrije voća, povrća i vina. Agro Belgrad se organizuje uz podršku projekta Velika mala privreda koji finansira USAID, Ministarstvo poljoprivrede Republike Srbije, Sekretarijata poljoprivrede grada Beograda i NALED-a, dok je zemlja partner Kraljevina Holandija. Četvrti međunarodni sajam voćarstva, povrtarstva i vinogradarstva događa se od 26. do 28. januara u halama 2 i 1 Beogradskog sajma. Okupili smo ove godine preko 500 izlagača, kako srpskih, regionalnih, ali tako izlagača iz Evrope, Holandije i drugih eminentnih država. Ono što je takođe bitno da se naglasi jeste da je glavni cilj ovog sajma umrežavanje potencijalnih kupaca sa proizvođačima hrane kako iz Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, ali i iz Crne Gore. To i jeste glavni cilj, da se kupci spoje sa proizvođačima i da sklope nove poslove kako bi prosto njihovi proizvodi stigli na inostrana tržišta. Među glavnim izlagačima su proizvođači svežeg, smrznutog i prerađenog voća, povrća i grožđa, potom poljoprivredna mehanizacija popularnih brendova, sistemi za navodnjavanje, sistemi protivgradne zaštite, rasadnici semenske i hemijske kuće, kao i kompanije iz drugih segmenata neophodnih za uspešno obavljanje ovim granama poljoprivrede. Ove godine na sajmu se, pored srpskih kompanija i njihovih kolega iz regiona, predstavili 14 firmi iz Holandije. U sklopu sajma održani su i vrlo kvalitetni paneli sa 20 eminentnih stručnjaka koji su posetiocima pružili odgovore na neka od gorućih proizvodnih i tržišnih pitanja. U sklopu samog sajma od 26. do 28. januara održavaće se i konferencije, ali i paneli koji će omogućiti svim gostima koji budu prisustvovali da saznaju koje su to nove tehnologije u poljoprivrednoj proizvodnji, šta nam donose klimatske promene i kako proizvođači u Srbiji mogu njima da se odupru, ali i takođe mogu da čuju koje su nove tehnologije u transportu, u povrtarstvu i voćarstvu, kao i druge značajne teme koje će zaista interesovati sve one koji budu slušali panele i konferencije. Jedna od glavnih tema bile su i klimatske promene i njihov uticaj na promene u proizvodnji voća i povrća, a posebno je pažnju izazvalo predavanje holandskih stručnjaka na temu savremenog uzgoja borovnica. Imaćemo konferencijski, odnosno panelski deo, gde će proizvođači i kompanije iz Holandije držati predavanja i na taj način pomoći i svojim znanjem i novim tehnologijama koje oni donose našim gostima i svim onim proizvođačima iz sektora borovnice i bobičastog voća da saznaju šta sve mogu da primene na svojim zasadima. Sajam je otvorila ministarka poljoprivrede Srbije Jelena Tanacković, koja je obećala da će se truditi da zdušno pomogne proizvodnju i izvoz voća, povrća i grožđa. A kao i prethodne godine, otvaranju su prisustvovale i njene resorne kolege iz regiona. Savo Minić, ministar poljoprivrede Republike Srpske, i Ljupčo Nikolovski, makedonski ministar zadužen za agrar, kao i Vladimir Joković, ministar poljoprivrede Crne Gore. Svojim prisustvom su ovaj sajam podržali i američki ambasador u Srbiji Christopher Hill i holandski ambasador Joost Reinders. Još nisu stigli zvanični podaci o posećenosti Agro Belgrade sajma, ali se procenjuje da je sajamske hale obišlo više od 40.000 ljudi.